Nenad Perić, penzionisani pripadnik MUP-a iz Zvornika, kaže da mu je velika čast što je pozvan na prijem povodom 30 godina Ministarstva unutrašnjih poslova, jer je jedan od onih koji su bili u službi od njenog osnivanja. I čast je velika i ostaću uvijek policajac, ovo što je rekao gospodin ministar Lukač. Uvijek ću ostati policajac, iako sam došao u penziju, pomoć mojim kolegama u svakom slučaju. I dok god budem živ, tako će biti. Ja sam proveo prvo od policajca, pa sam bio kriminalistički inspektor, pa sam bio i zamjenik komandira, pomoćnik komandira i sada kad sam ošao u penziju, ošao sam sa mjesta komandira. Zadovoljstvo što je dio velikog jubileja 30. godišnjice od osnivanja MUP-a podijelio i Zoran Sredić iz Banja Luke. On je ocijenio da MUP stalno napredi u svakom segmentu što garantuje bezbjedan život u Srpskoj. Sve je to dignuto na jedan viši nivo, tako da stanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova po mojoj ocjeni je tako da nam sigurno garantuje siguran i bezbjedan život u Republici Srpskoj. Kad je u pitanju moje angažovanje u toku rada, uglavnom sam radio u oblasti saobraćaja i sad sam iskoristio priliku da određene sugestije dam ministru. Ministar Dragan Lukač kaže da je zadovoljstvo razgovarati sa kolegama koji su otišli u zasluženu penziju, navodeći da i dalje računa na njihovu pomoć i saradnju. Mi i dalje svakako računamo na njihovu pomoć, na njihovo iskustvo koje je nemjerljivo, na pomoć u svim mogućim situacijama koje možemo imati u Republici Srpskoj, gdje oni nam svojim iskustvom, svojim znanjem i svojim informacijama mogu da pomognu i u daljoj saradnji sa aktuelnim, to jest našim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači mi ih ne odričemo ih se, ne otpisujemo ih, bez obzira što su otišli u penziju, danas smo im uručili i takozvane penzionerske legitimacije, da oni mogu da se identifikuju na svakom mjestu kao bivši pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Prijem za penzionisane pripadnike MUP-a organizovan je u prostorijama Uprave za policijsku obuku u Banja Luci.